Bošnjaci, kao i svi narodi svijeta, imaju svoju vjeru, svoj jezik, svoju kulturu, svoju tradiciju i svoju nacionalnu historiju. Historija bošnjačkog naroda, duga nekoliko milenija, zgusnuta je i ispresavijana uslijed svih nemilih dešavanja, previranja, ratova, masakara, genocida i svega ostaloga što je karakteriziralo 20. vijek. Da se i u 21. vijeku ne bi iznova događale takve stvari, Bošnjaci moraju spoznati sami sebe, bez da ih neko sa strane podučava ko su i šta su. Bošnjačka kulturna zajednica, kao garant i čuvar nacionalnog identiteta Bošnjaka, upustila se u projekat izrade nacionalnog kalendara kako bi nadomjestila prazninu nedostatka zvaničnih udžbenika nacionalne historije i izučavanja grupe nacionalnih predmeta u školama. Nacionalni kalendar ima zadaću da nam objasni najznačajnije datume iz naše historije, da nas podsjeti i na lijepe i na tužne dijelove naše prošlosti, da nam ulije snagu i da nas upozori na posljedice zaboravnosti i nehajnosti. Zato u narednim minutama pogledajte prezentaciju prvog nacionalnog kalendara Bošnjaka Sandžaka. Godina Gazi Isa Bega Ishakovića, 2011. Novi Pazar, 1916. godine, Gazi Isa Begova džamija. Povodom 550 godina od prvog pisanog spomena Novoga Pazara 1461. godine, 2011. godina proglašena je za godinu osnivača gradova Skoplja, Novoga Pazara i Sarajeva Gazi Isa Bega Ishakovića. 5. januar. 68 godina od genocida nad Bošnjacima Limske doline. Od 5.1. do 7.2.1943. godine izvršen je genocid nad Bošnjacima Limske doline na području od Bijelog polja do Foče. Prema svjedočenjima, tada je masakrirano 9200 Bošnjaka. 10. januar. 3 godine od velikih skupova podrške jedinstvenoj islamskoj zajednici u Sjenici i Tutinu. 19. januar. 62 godine od osuđujuće presude u montiranom procesu protiv sandžačkih mladih muslimana. 21. januar. Sjećanje na strijeljanje Bošnjaka Novopazarskog kraja 1945. godine. 29. januar. 124 godine od smrti pljevaljskog muftije Šemsi Kadića. 31. januar. 17 godina od montiranog procesa protiv bošnjačkih intelektualaca u Srbiji i Crnoj Gori. Terđuman Mevludski na jezik bosanski. Arif Sarajlija, 1911. godine. 63 godine od smrti velikog sandžačkog alima Ismail Efendije Filibarića. 1. februar. 79 godina novinarstva u Sandžaku. 1.2.1932. godine izašao je prvi broj Sandžaka u Prijepolju. 14. februar. Mevlud, rođenje Muhammeda alejhiselama. 24. februar. 13-godišnjica mektepskih ustanova Reuda i Vildan. 27. februar. 18 godina od zločina u Štrpcima. 1993. godine u Štrpcima kod Rudoga
grupa uniformisanih osoba iz voza Beograd-Bar otela je 20 putnika, od kojih je 19 bilo bošnjačke nacionalnosti, iz Priboja, Prijepolja, Beograda i Podgorice, i nad njima izvršila masakr. Ni danas nisu pronađeni posmrtni ostaci svih ubijenih. Sandžački gazija Jusuf Mehonjić, 85 godina od ubistva sandžačkog gazije Jusufa Mehonjića, 12.3.1926. godine. Evo vakta od rata Balkana, kako činim hizmet za sultana. Pored vjere iz svoga vatana, rad turskoga ljuta Sibijana. Rad namaza našega sultana, sve sam protiv dinskog dušmana, u komitu ispatio dušu. Ne ostaje brda ni doline, ni zelene gore, ni planine, što ni jesam krvlju obojio i mojijem plačom probudio. Dragi care, tebe čekajući da bi na nas okrenuo glavu. Evo vakta 9 godina dana, komitujem u protiv dušmana, a sve čekam nazar od sultana, pa sam Boga jemin učinio, dok se šeću po Stambolu Turci i drugari po planini Vuci, neću Vlaškoj postupiti ruci. Jusuf Mehonjić. 3. mart. 98 godina od 7. genocida nad Bošnjacima 1913. godine, u kome je ubijeno 850 Bošnjaka iz Plava i Gusinja, a 12.500 nasilno pokršteno. 9. mart. 3 godine od spriječavanja daljih radova na temeljima medrese i policijske torture nad vjernicima i imamima u Tutinu. 11. mart. 60-godišnjica velikih protesta Bošnjaka u Novom Pazaru zbog zakona o skidanju zara i feredže. 12. mart. Dvogodišnjica Ref radija. 27. mart. Dan jedinstva Islamske zajednice. 30. mart. Dan Internacionalnog univerziteta u Novom Pazaru. Ostaci Kazanačke džamije u Nikšiću, srušena u toku drugog genocida nad Bošnjacima, poznatijeg kao Istraga Poturica. 300 godina od genocida nad Bošnjacima stare Crne Gore. Crnogorski vladika Danilo Šćepčević Petrović predvodio je crnogorske krvoloke u pokolju na Bošnjake Podgorice, Kolašina, Nikšića i drugih mjesta u staroj Crnoj Gori. U stravičnim masakrima spomenuta mjesta su skoro potpuno etnički očišćena od Bošnjaka, porušene su sve džamije, uništena sva muslimanska groblja, kao i svi ostali spomenici koji su svjedočili autohtonost bošnjačkog naroda na tom prostoru. Prema historijskim izvorima, masakrirano je preko 1000 ljudi, žena, djece, staraca, a mnoge djevojke su silovane. 9. april. Godišnjica škole Kur'ana časnog. 12. april. Osmogodišnjica zajednice Sandžačke dijaspore. 21. april. 132 godine od Novopazarske konvencije. Kula zmaja od Bosne Husein kapetana Gradaščevića. 5. maj. 17-godišnjica prvog odlaska na hadž u organizaciji Mešihata. 6. maj. 202 godine od genocida nad Bošnjacima u Sjenici. 11. maj. Dan bošnjačke zastave. Dan bošnjačke nacionalne zastave je blagdan i neradni dan u svim gradovima i općinama u Srbiji u kojima živi većinsko bošnjačko stanovništvo. 11. maj. 20-godišnjica Muslimanskog nacionalnog vijeća Sandžaka. 12. maj.
10-godišnjica osnivanja Islamske pedagoške akademije, koja je prerasla u Fakultet za islamske studije. 25. maj, 180 godina od pokreta za samostalnost Bošnjaka Husein Kapetana Gradačevića i njegovog prolaska kroz Sandžak. Zmaj od Bosne je u Sandžaku dočekan uz šenluk i prangije na svom putu ka Lipljanu, gdje je u čuvenoj bici porazio sultanovu vojsku. Pokret Husein Kapetana Gradaščevića prvi je organizirani pokušaj Bošnjaka da samostalno upravljaju svojom državom. Juni, Bošnjačka kulturna revolucija. Stop diskriminaciji, stop asimilaciji, stop izolaciji, stop manipulaciji, stop polarizaciji, stop beogradizaciji, stop šumadizaciji. Za muftiju 3. 2. juni, Lejletur Regaib. 6. juni, 18-godišnjica usvajanja memoranduma o uspostavljanju specijalnog statusa za Sandžak. 6. juni, pobjeda Bošnjačke kulturne zajednice na izborima za Bošnjačko nacionalno vijeće. Na izborima za Bošnjačko nacionalno vijeće u Republici Srbiji, koji su održani u nedjelju 6. juna 2010. godine, pobjedila je lista Bošnjačka kulturna zajednica BKZ muftija Muamer Efendija Zukorlić. Iako izbori nisu protekli u fer i korektnoj atmosferi, Bošnjaci su shvatili značaj ovih izbora i svojim glasovima podržali Bošnjačku kulturnu zajednicu. 12. juni, 4 godine od osnivanja Agencije za sertificiranje halal kvaliteta. 12. juni, 4 godine od osnivanja Udruženja Uleme. 16. juni, 40-godišnjica smrti velikog bošnjačkog pjesnika Mehmed Alije Maka Dizdara. 27. 28. juni, 153 godine od pada Kolašinske kapetanije. 28. juni, Lejletul Mirađ. 11. juli, genocid u Srebrenici. 40-godišnjica smrti velikog bošnjačkog historičara Hazima Šabanovića, umro u Istanbulu 1971. godine. 39 godina od osnivanja Gazi Isabek biblioteke 1972. godine. 4. juli, 2 godine od usvajanja deklaracije o diskriminaciji i kršenju ljudskih prava Bošnjaka u Srbiji. 11. juli, 16 godina od genocida u Srebrenici. U ime Boga milostivog, samilosnog, molimo te, Bože svemogući, neka tuga postane nada, neka osveta bude pravda, neka majčina suza bude molitva, da se nikome nikad ne ponovi Srebrenica. Rejsul Ulema, Srebrenička molitva, Potočari, 11. juli 2010. godine. 14. juli, godišnjica Deklaracije Bošnjačkog nacionalnog sabora. 15. juli, Lejletul Berat. 18. juli, 87 godina od stravičnog pokolja Bošnjaka u selu Starčeviće kod Ribarića. 29. juli, 21 godina od osnivanja Stranke demokratske akcije Sandžaka. Husein Pašina džamija i Sahat Kula u Pljevljima. Ramazanska večer. Suton se spušta, mirisav ko smilje, i siplje zemljom svoje nujne čare. Gle, mu jezini već pale kandilje i svijet ostavlja trge i pazare, a suton pada mirisav ko smilje.
Pobožni ljudi za soframa sjede, molitve usne šapuću im tio, radosnim okom u satove glede, bljedilo sveto, post im lice svio, ali oni veselo za soframa sjede. Na polju suton sve to više pada i sve su stvari u duboku muku. Čekaju ljudi kad će top sa grada navjestit iftar u plamenom zvuku, a vani suton sve to više pada. I gle, na jednom svjetlost neka sinu, stabije bijele ko nur stura daje, a sa njim zvuk se po vazduhu vinu, zvuči li to svjetlost ili to zvuk se sjaje, večernji anđeo to istopa sinu. Musa Ćazim Ćatić. 1. avgust, početak Ramazana. 9. avgust, 20-godišnjica od smrti velikog bošnjačkog pisca Muhameda Abdagića. 16. avgust, dan pobjede na Bedru, dan Bošnjaka u dijaspori. 26. avgust, Lejletul Kadr. 30. avgust, Ramazanski Bajram. Arebica, jedno od pisama bosanskoga jezika. 340 godina od nastanka prvog leksikografskog dijela na bosanskom jeziku, Makbuli Arif Muhameda Hevaije Uskufije, 1631. 280 godina od rođenja ljetopisca Mula Mustafe Bašeskije, 1731. godine. 100 godina od prvog izdanja Mevluda Arif Efendije Sarajlije, 1911. godine. 60 godina od posljednje knjige štampane na arebici, 1941. godine, Fikhul Ibadat Muhameda Sejda Serdarevića. 4. septembar, šehidska dova na Hadžetu. Od 28.11.1944. do 21.1.1945. godine komunističke vlasti su likvidirale preko 2000 najuglednijih Bošnjaka Novopazarskog kraja i pokopali ih u masovnim grobnicama na vakufskom dobru Mearif na Hadžetu. Da bi odbranili vakuf i stratište svojih predaka, Bošnjaci su se, predvođeni čelnicima islamske zajednice, 4. septembra 2010. godine sukobili sa pripadnicima specijalnih jedinica srbijanske policije. Zato je ovaj datum proglašen danom sjećanja i dove za nevino stradale velikane Sandžaka na Hadžetu. 10. septembar, 4 godine Udruženja žena Merijem. 17. septembar, 21 godina obnovljenog rada Gazi Isa Beg medrese. 28. septembar, dan Bošnjaka Kosova. Da li ste za teritorijalnu, administrativnu i kulturnu autonomiju Sandžaka? 98% da. Rezultati referenduma za autonomiju Sandžaka održanog od 25. do 27.10.1991. godine. 2. oktobar, dan Bošnjaka Makedonije. 2. oktobar, petogodišnjica odbrane islamskih ustanova. 3. oktobar, 69 godina od ubijstva velikog borca za samostalnost Sandžaka Rifata Burdževića Trša. 5. oktobar, 12-godišnjica muslimanskog omladinskog kluba. 6. oktobar, 4 godine od zasjedanja proširenog sastava Sabora Islamske zajednice, na kojem je data puna podrška legalnim organima Islamske zajednice. 16. oktobar, petogodišnjica od donošenja deklaracije bošnjačkog naroda protiv Ustava Srbije.
19. oktobar, osmogodišnjica smrti prvog predsjednika Bosne i Hercegovine Alije Izetbegovića. 23. oktobar, 19-godišnjica zločina u Sjeverinu. 25. 27. oktobar, 20 godina od referenduma za autonomiju Sandžaka. Na referendumu kojeg je organiziralo Bošnjačko nacionalno vijeće Sandžaka, 98,98% cjelokupnog stanovništva Sandžaka izjasnilo se za potpunu teritorijalnu, administrativnu, političku i kulturnu autonomiju Sandžaka. 30. oktobar, 18 godina od osnivanja Mešihata Islamske zajednice. Bošnjaci Sandžaka 1993. godine formiraju Mešihat Islamske zajednice Sandžaka, koji će na sastanku svih nasljednica Islamske zajednice Jugoslavije u Istanbulu 1994. godine biti proglašen jedinim legitimnim vjerskim predstavnikom Bošnjaka u Srbiji i Crnoj Gori, te kao zaseban Mešihat ući u sastav rijaseta Islamske zajednice Bosne i Hercegovine. Dan Sandžaka 2010. godine. Veče ilahija, kasida, sevdaha i folklora Sandžak u srcu. 20.11.2010. godine, Novi Pazar, trg Gazi Isa Bega Ishakovića. 4. novembar, 70-godišnjica četničkih napada na Novi Pazar koji su trajali mjesec dana. 6. novembar, Kurban Bajram. 8. novembar, 17-godišnjica internacionalne humanitarne organizacije IHO, koja je prerasla u Centar za humanitarni rad Hajrat. 10. novembar, genocid u Šahovićima. U noći između 9. i 10. novembra 1924. godine na najsvirepiji način ubijeno je i poklano između 600 i 750 nevinih Bošnjaka u Šahovićima kod Bijelog polja. 16. novembar, napad na Altun Alem džamiju. Vjernici i službenici Mešihata Islamske zajednice u Srbiji uspjeli su da odbrane Altun Alem džamiju od sprege pripadnika paravjerske tvorevine, kriminalaca i organa općinske vlasti. Tom prilikom su povrijeđena 4 službenika i aktivista Islamske zajednice, a jedan je ranjen vatrenim oružjem. 20. novembar, Dan Sandžaka. Ovaj dan je proglašen za zvanični blagdan Bošnjaka u Srbiji. Na ovaj dan je 1943. godine u Pljevljima osnovano Zemaljsko antifašističko vijeće narodnog oslobođenja Sandžaka. 26. novembar, nova hidžretska godina. Ganića kula u Rožajama, sagrađena 1797. godine. 87 godina od divljeg pokolja nad Bošnjacima Rožajskog kraja. 14 godina od prvog broja Softe, učeničkog lista Gazi Isa Beg medrese. 4. decembar, Dan Ašure. 4. decembar, 132 godine od Nokšićke bitke u kojoj su Bošnjaci Plava i Gusinja, predvođeni Ali Pašom Šabanagićem, porazili crnogorsku vojsku vojvode Marka Miljanovog. Ovo je najveći poraz Crnogoraca u historiji. 12. decembar, 15-godišnjica lista Glas Islama. 18. decembar, 18 godina izdavačke ustanove El Kelimeh. 22. decembar, dvogodišnjica Bošnjačke kulturne zajednice. 23. decembar, godišnjica osnivanja Sandžačke biznis asocijacije. 25. decembar, godišnjica osnivanja Bošnjačke demokratske zajednice. 29. decembar, 13. godišnjica televizije Universa.
nasljednica televizije Ekran. Bošnjačko nacionalno vijeće i Bošnjačka kulturna zajednica daruju bošnjačkom narodu ovaj kalendar kako bi se podsjetili važnih datuma iz svoje historije. Zahvaljujemo se sponzorima na podršci. Zamolit ću predsjednika Bošnjačke kulturne zajednice i jednog od urednika ovog kalendara, profesora Jahju Fehratovića, da se obrati. Dragi prijatelji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hvala vam što ste večeras u ovolikom broju došli da podržite još jedan projekt Bošnjačke kulturne zajednice. Ja ne želim puno duljiti jer ova prezentacija je rekla sve što smo mi imali reći vezano za kalendar, za historiju. Želim se ovom prilikom samo zahvaliti ljudima bez čije podrške i institucijama bez čije podrške ne bi moglo doći do izrade ovoga kalendara. Prije svega Mešihatu islamske zajednice, Internacionalnom univerzitetu u Novom Pazaru, Bošnjačkom nacionalnom vijeću, kao i sponzorima Bošnjačke kulturne zajednice koji su dali nesebičan doprinos da ovakav kalendar po prvi puta u historiji dođe među Bošnjake i zahvaljujući upravo njima mi ćemo večeras svim Bošnjacima koji su došli ovdje imati prilike da darujemo prvi nacionalni kalendar u historiji Bošnjaka. Hvala vam. Kao što ste obavješteni, specijalni gost večerašnje tribine jeste glavni muftija Muamer Efendija Zukorlić, te ga molim da se obrati skupštini. Braćo i sestre, assalamu alaikum. Evo dok sam zajedno sa vama posmatrao prezentaciju prvog nacionalnog kalendara Bošnjaka Sandžaka, nekako su mi se emocije preplitale. Između ponosa na sinove i kćeri Sandžaka koji na torturu i diskriminaciju odgovaraju prosvetiteljskom akcijom. I sa druge strane, kao što već čusmo, mnogo datuma stradanja. No ipak, koliko sam ja mogao upratiti, da je značajno više bilo datuma uspjeha, pobjeda i nastanka novih institucija, pa makar one bile i novih datuma, nego li datuma stradanja. Što zapravo predstavlja pokazatelj našega pravca kretanja. Ovih dana, putujući po Bosni i šire, pa me pitaju kako ide, ja im odgovaram uzbrdo, ali ide dobro. Zapravo, izgleda se samo važi kada uzbrdo ide dobro, jer kažu naizbrdo se svašta kotrlja. Tako da se iz ovog kalendara i to vidi. Raniji događaj mnogo više stradanja, a kasniji mnogo više uspjeha, iako nasilje nije prestalo.
no osjećanje optimizma koje me još jače obuhvata zbog kvaliteta kojeg nudi bošnjačka kulturna zajednica, za koju su mnogi mislili da je nastala samo da pobjedi na izborima. I zaista je jako lijepo probran onaj naslov 6. Bošnjačka kulturna revolucija. Ja to podržavam i toj kvalifikaciji se pridružujem, iako bih još preciznije kazao da je to samo početak bošnjačke kulturne revolucije. U ovim proteklim godinama razgovarao sam sa mnogim umnim ljudima kako bi ova naša borba bila što kvalitetnije strateški postavljena. Neki su govorili da je najvažnije imati svoju državu. Neki su govorili da je najvažnije imati dobru ekonomiju. Neki su kazali da je obrazovanje najbitnije, neki kultura i tako dalje. A evo vam, nakon skoro 2 decenije sopstvenog iskustva svjedoči da je od svega toga bitnije imati ljude. I evo se danas sam u to još jednom uvjerio. Jer ako imate kvalitetne, pametne, moralne, produhovljene, odvažne i hrabre ljude, onda vam oni sve to mogu dobaviti i napraviti. Ali ako to nemate, džaba vam je bilo što od toga da dobijete. I zapravo najveći uspjeh naš, najveće bogatstvo Bošnjaka jesu sinovi i kćeri ovoga naroda koji su poslije 100 godina porobljavanja, torture, tlačenja, mučenja i ubijanja, evo tako, snažni, odvažni, pametni. I evo vidite kako nam ta mladež niče na univerzitetu, u kulturnoj zajednici, u našim školama i svim našim drugim strukturama. Zato budite ponosni na sebe i sinove i kćeri svoje, Bošnjaci Sandžaka. Ali uz ovaj kapacitet Bošnjaka, ja sam, ponavljam, optimista. Neka vam je hajrli, neka su vam hajrli svi uspjesi. Ovo podsjećanje na genocide, podvlačim, uzmite kao historijske lekcije. Ali takve historijske lekcije, posle kojih ni jedan Bošnjak, ni jedan musliman ne smije nikoga mrziti, ali ne smije zaboraviti. I nećemo tražiti osvetu, ali nikada više, ako Bog da, to dozvoliti nećemo. I to je zapravo najveći resurs. Ponosan sam na ovo dijelo Bošnjačke kulturne zajednice. I zaista bih volio kada bi svaka kuća imala ovaj kalendar. I preporučio bih, ne znam kako ćete u tome uspjeti, zato što je manje kalendara nego što je kuća. Vi koji ste danas ovdje, čujem da ćete dobiti po primjerak hedije, ali se bojim da će kalendari brzo nestati. Zato bih preporučio vakifima, sponzorima, da se jave u Bošnjačku kulturnu zajednicu, da daju svoja sponzorstva, da se doštampa još veći broj. Ono što je sigurno da se ovi kalendari ne smiju prodavati. Jer ovako bogatstvo, kad bi se prodavalo, bilo bi preskupo, pa niko ne mogao kupiti. I zato može da se dobije samo besplatno. Ali je to moguće samo uz svijest naših vakifa i dobrotvora, koji će svojim prilozima i sponzorstvima omogućiti da se
oštampa veći broj kako bi zapravo sva naša djeca mogla na zidu svoje kuće, svi naši građani na zidovima svojih firmi, zanatskih radnji, prodavnica imali podsjetnik. I kako bi mogli i mediji imati priliku, pa kad pripremaju rubrike dogodilo se na današnji dan, ja taman pripremim da nešto čujem iz naše istorije, a ne znam, u Bugarskoj neko tamo nešto uradio i tako dalje, da ne govorim o nekoj daljoj destinaciji. Nemam ništa protiv Bugarske, da se krivo ne shvati, ali zaista je red da ovo malo datuma, očito da ovdje ima još mnogo datuma i Bošnjačka kulturna zajednica će to sigurno proširiti i biti preciznija u narednim svojim projektima, ali zaista je red da se od toga pođe i da se takvi datumi ne zaboravljaju. Mubarek olsun vam ovaj projekat, mubarek olsun vam nacionalni kalendar, ja bih